Zahvaljujući koordinacijskim aktivnostima fondacije Big Mev, koja je osnovana s ciljem razvoja odnosa između Bosne i Hercegovine i Republike Turske, u Sarajevu je potpisan protokol o saradnji Sarajevske regionalne razvojne agencije Serda i Turske regionalne razvojne agencije Gemka, koja pokriva područje Južnog Mramornog mora. Protokolu su prethodile, ali iz njega slijede veoma konkretne aktivnosti na saradnji dvije agencije, odnosno regije. Ponovo ću ponoviti da smo već prethodno na našim sastancima razradili plan i program protokola. U protokol su i integrisane osnovne crte naše saradnje. Na primjer, razvojna agencija Serda ima jako značajno iskustvo kod pristupa i korištenja evropskih fondova, kod prijavljivanja za projekte i mi definitivno želimo da nam oni pomognu oko toga. A mi kao Gemka, razvojna agencija regiona Južne Marmare, imamo iskustva sa poticanjem i jačanjem poduzetništva i usmjeravanjem poduzetnika i investitora u regione koji budu određeni. Definitivno naša želja i ono što se obavezujemo je da današnji sporazum ne ostane samo na papiru i sigurno ćemo nastaviti sa konkretnim koracima nakon današnje ceremonije potpisa. Mi imamo interes da povežemo mala i srednja preduzeća regije Sarajevo sa regijom Kanačale. Bogato iskustvo mala i srednja preduzeća u Turskoj doživljavaju u ekonomskom razvoju, razvoju ukupnom, povećanju dohotka, zapošljavanju ljudi, novim investicijama, novim tehnologijama, i to je jedan preporod koji je svojstven Turskoj i prepoznat u svijetu. Mi želimo da iskoristimo to iskustvo Turske i da povežemo naše firme sa firmama iz regije Kanačale. Naš prije svega interes jeste da naše firme izvoze u Tursku, a interes turskih firmi je da investiraju u Bosnu i Hercegovini. Interes turskih firmi je da dođu bliže teritoriji razvijenih evropskih država, kvalitetnom tržištu i da eventualno plasiraju svoje proizvode na tom tržištu. Odnosno da investiraju u fabrike, u postrojenja u Bosni i Hercegovini i na taj način pomognu Bosni i Hercegovini, ujedno pomognu svoj razvoj. Diplomacija Bosne i Hercegovine i Turske će pratiti i servisirati saradnju privrednika, jer se na tom nivou treba da valoriziraju dobra saradnja i prijateljski odnosi dviju država. Mi kao država pokušavamo da damo svoju podršku i kao država i kao vlada i da stvorimo jedan pravni okvir kroz koje će se aktivnosti svake vrste slobodno realizirati, a naravno uvijek je biznis na biznismenima. Oni su ti koji trebaju da poentiraju. U Big Mevu, koji je inicirao i koordinirao potpisivanje protokola o saradnji Serde i Gemke, su uvjereni da će ovo značiti otvaranje tržišta Južne Marmare regije, koja je konektovana na Istanbul, za kompanije Sarajevske regije. Također naglašavaju da su u dva dana potpisana dva protokola o saradnji dvije Turske i dvije Bosansko-Hercegovačke regije.